upalio se autobus Sanđak Transa, gasili ga vatrogasci. U okviru Dečije nedelje zasađeno drvo generacije. Omerović, noćno iznošenje smeća, pun pogodak. U Tutinu održana promocija književnog stvaralaštva Šerifa Šabovića. Fudbaleri Sloge iz Sjenice i dalje ubedljivi, rukometaši poraženi na startu. Sutra delimično oblačno. U poslepodnevnim časovima zapalio se autobus Sanđak Transa. Naša ekipa je bila na licu mesta. Evo ekskluzivnih snimaka. Promjena režima iznošenja smeća započeta pre tri nedelje pokazala se kao pun pogodak, kazao je za televiziju Jedinstvo direktor javno-komunalnog preduzeća Gradske čistoće Emin Omerović. On ističe da se iznošenje smeća u frekventnim ulicama po novom sistemu i itekako olakšava posao radnicima čistoće. Da se građani već privikli i to u nekoj ukupnoj dinamici znači da imamo u drugoj smeni jedan kamion, jednu ekipu, da u trećoj smeni imamo jedan kamion, odnosno jednu ekipu, u ranim jutarnjim satima imamo dva kamiona, odnosno dve ekipe. I ostalo se radi preko dana. Tendencija je da sve te ekipe prebacimo u vreme kada to građanima ne smeta, a to je treća smena ili rani jutarnji sati. Zbog naše infrastrukture, navika građana, neopremljenosti domaćinstava sa odgovarajućim posudama itd., mi to nismo u mogućnosti, ali ovo je ohrabrujuće da mi četiri ekipe imamo u vremenu kada to odgovara građanima i kada to ne pravi problem funkcionisanju saobraćaja u gradu. Direktor javno-komunalnog preduzeća Čistoća Emin Omerović osvrnuo se na problem pojave pasa lutalica. Mi smo imali ekipu koja je do 1. januara 2016. godine funkcionisala, a onda upravo na pritužbe nevladinih organizacija i građana ta služba za higijene je ukinuta. Zato što nismo imali licence, nismo imali dozvole, radili smo na način koji to nije u skladu sa najnovim tim evropskim zakonima, konvencijama, standardima i ta služba je ukinuta. Već dve godine Novi Pazar nema tu službu i vidite haos na ulicama. Pre tri nedelje smo mi potpisali ugovor sa jednom firmom licenciranom iz Beograda, odnosno Vrnjačke banje. Oni su već jednom postavili pazar pred desetak dana. Danas su njihove ekipe na ulicama grada Pazara i oni zbrinjavaju pse lutalice. Prošli put kad su došli, zbrinuli su nekde oko 30 pasa lutalica. Danas očekujemo da će to biti veća cifra, između 30 i 50 pasa lutalica. Oni te pse lutalice humano hvataju i odvoze ih u Kraljevo, odnosno Vrnjačku banju, gde oni imaju prihvatilište, azil za pse, gde imaju sve uslove za održavanje, sterilizaciju i gajanje tih pasa lutalica. Omerović je napomenuo da će javno-komunalno preduzeće Čistoća učiniti sve da do nove godine osposobi sopstvenu ekipu za uklanjanje pasa lutalica sa ulica Novog Pazara. Član gradskog veća Mirsad Jusufović istakao je da je ovo jedan u nizu događaja u okviru Dečije nedelje koju je organizovala organizacija Prijatelji dece. Želimo da ovde poraste
za koju deceniju, jedna prava mala šuma koju su posadila deca Novog Pazara. Vrlo često zaboravljamo na decu, a zapravo one su sve što imamo. Direktorka Farisa Fetahović rekla je da je ovo 23. generacija đaka prvaka koji sade drvo generacije. Ima jednu lijepu simboliku što znači da eto kako drvo raste, buja i bude zdravo, da nam i deca isto tako rastu, budu zdrava i da jednog dana kada prošetaju ovuda, ako Bog da, kada budu stariji, mogu da kažu eto to je drvo koje smo mi posadili. Mališani će imati još niz aktivnosti koji će trajati do završetka Dečije nedelje. Čitalačka publika u Tutinu ovog vikenda imala je priliku da uživa u promociji bogatog književnog stvaralaštva bošnjačkog pisca Šerifa Šabovića iz Novog Pazara. Povod za organizaciju promocije bio je njegov roman koji je posljednji izašao iz štampe pod naslovom Katarza, a o njemu su govorili istaknuti sandžački intelektualci. Ja sam, da vam kažem, impresivan i prisutnima koji su ovdje došli sa ovim kremom, tutinskim kremom intelektualaca iz svih slojeva, a preporučio bi ljubiteljima pisane riječi Tutine i okoline Tutinske opštine da čitaju romane Šerifa Šabovića zaista, da pronađu bošnjačku dušu. To su romani koji se čitaju u jednom dahu. Zaista po prvi puta imamo nešto svoje, nešto što je svojski napisano bez režimskog uticaja. Ovdje nema režimskog uticaja, Šerif ne pripada ni jednom režimu, ali je kazao istinu o nama bošnjacima kroz čitavo jedno 20. stoljeće i početak 21. stoljeća. Sam autor izrazio je zahvalnost za sve koji su zainteresovani za njegovo stvaralaštvo, pogotovo zbog činjenice što se on u svojim romanima bavi prevashodno položajem Bošnjaka kroz historiju. Meni je jako drago prvo što sam u Tutinu, prva promocija moja nakon Pazara, dvije promocije su bile u Pazaru, ali prethodnih godina, ali prva promocija romana Katarze je upravo u Tutinu. Drago mi je što sam u Tutinu, zato što Mnogo ovdje, puno ljudi poznajem, drugo čujem od direktora biblioteka da se puno ovdje i moji romani čitaju i upravo zbog toga mi je drago. Ja sam, kao što ste čuli na samoj promociji, do sad izdao šest romana. Svi romani bave se ovom našom sandžačkom problematikom. Najbolji razlog zbog čega bi trebali da prečitaju, ja ću vam ukratko reći, prvi roman Muhadžir odnose na period iseljavanja 55. do 68. Drugi roman je odnosi se na streljanje na Hadžetu. Treći roman je roman utočište, gdje svako u svom životu traži neko pribežište, neko utočište, naročito kad se približi nekim poznim godinama. Dalje, sljedeći roman govori, roman Obruž govori o periodu 90. godina za vreme velike krize. Roman Obruž, sama simbolika romana. Zatim, roman Osveta, gde se svakom sveti, a inače govori o pokrštavanju Bošnjaka Severne Crne Gore 1913. 14. godine. I roman Katarza ima za svoju pozadinu događaje u Šahovićima, a u stvari govori o zlu i dobru. Da li čovjek posle, da li bilo ko posle učinjenog zločina, bilo koje vrste zločina, može da očisti svoju dušu. Evo to je u najkraćem šta je sadržaj mojih romana. Inače radim i sljedeći roman, vraćam se u neku prošlost od prije 200 i nešto godina, zato što naše sećanje vrlo malo seže da narede staru naliku upravo koliko je njegovo sećanje. Moji romani imaju historijsku podlogu, ali moji romani su prije svega romani psihološke prirode. Mislim da svako ko pročita moj roman, bilo koji, da će obogatiti dušu i ko pročita jedan roman, mislim da će pročitati sve. Šerif Šabović rođen je 1954. godine u Trnavi kraj Novog Pazara, gdje je pohađao osnovnu školu i gimnaziju. Diplomirao je na Ekonomskom fakultetu u Prištini, a magistrirao i doktorirao na Ekonomskom fakultetu u Subotici, Univerzitetu Novom Sadu 1991. godine. Objavio je jednu zbirku pjesama i šest romana, kao i 10 knjiga iz oblasti ekonomije. Komitet pravnika za ljudska prava JUKOM i Sandžački odbor za zaštitu ljudskih prava i sloboda iz Novog Pazara izražavaju zabrinutost zbog događaja koji se desio u Tutinu u noći između petka i subote 29. 30. septembra, u kome je u policijskoj akciji izgubio život Fahrudin Skarep iz Tutina.
Jukom i Sandžački odbor pozdravljaju pozitivan iskorak i reakciju tužilaštva u vidu hitnog pokretanja istražnog postupka i apeluju da se istraga sprovede nepristrasno i bez pritisaka kako na tužilaštvo, tako i na policiju koja će postupati po nalozima tužilaštva. Podsjećamo da je u pitanju veoma osjetljiva sredina usled događaja iz 90-ih, kao i velikog broja slučajeva sistemske torture koji do danas nisu dobili epilog, a žrtve nisu obeštećene. Ističemo da je neophodno na sve načine sprečiti izazivanje panike i ugrožavanje bezbednosti građana Tutina, kao i da je neophodno sprečiti politizaciju ovog tragičnog događaja. U vezi sa navedenim, a posebno sa osvrtom na učestalost sličnih događaja u prethodnom periodu, izjavu ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića povodom stradanja Fahrudina Skarepa da policajci ne pucaju iz hira, nećemo da dozvolimo da se ljudi plaše kriminalaca, posebno u ovoj fazi postupka, smatramo krajnje neprimjerenom i uticajem kako na tužilaštvo i policiju, tako i na sud. Komitet pravnika za ljudska prava i Sandžački odbor apeluju na sve državne organe, političke stranke, medije i organizacije kao i širu javnost da se uzdrže od iznošenja bilo kojih informacija u vezi sa krivičnim postupkom koji je u toku, kao i u vezi sa smrću gospodina Fahrudina Skarepa, a kojima se ne samo krši prezumpcija nevinosti, ugrožavaju prava žrtve, već i koje mogu dovesti do izazivanja opšte panike i ugrožavanja bezbednosti građana Tutina, navodi se u saopštenju. Radovi na obnovi deonice puta Priboj-Sapna u mestu Goduš na području opštine Sapna uskoro će biti završeni. Reč je o investiciji Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona, a najavljeno je još nekoliko radova na području ove opštine u narednom periodu. Ova će dionica puta u vrlo kratkom periodu biti u potpunosti obnovljena. Njen je značaj u tome što će ubrzati dolazak do graničnog prelaza u Brčkom i time olakšati dolazak investitora na naše područje. Ja koristim ovu priliku da se zahvalim direkciji cesta, direktoru Aganu Delivariću, vladi Tuzlanskog kantona na čelu sa premijerom Begom Gutićem, koji su prepoznali ovo posle 20 godina. Vjerujte da neko se sjetio evo da ovaj put spoji Teočak i Sapna. Nama je ovaj put bitan i zbog naše prošlosti, zbog ratne situacije. Ovdje smo mi, ovo je nama put spasa kad je u pitanju Teočak i Sapna. Na ovom je području otvoreno još gradilišta za sanaciju nekoliko klizišta, budući da je ovaj teren podložan pokretanju tla, posebno u proljetnom i jesenjem periodu. U narednoj godini biće urađeni i makadamski putevi na području Sapne dužine 2,5 km, što će biti finansirano kreditnim sredstvima. Vi znate da smo mi u ovoj godini imali dosta investicija na ovom dijelu puta. Dakle, mi smo nastali sa jedne investicije koja je završena negde proljetos u vrijednosti od 600.000 maraka, sa drugom koja je u vrijednosti od 440.000 maraka, dužine 400 metara. I ovo nije kraj naše plejade. Mi nastavljamo drugu dionicu od 1000 metara, to je kilometar, u vrijednosti od 700.000 maraka. Dakle, izvođenje ovih radova je 60 dana i mi smo već u završnoj fazi kada je u pitanju ova dionica puta. Radove na putnoj infrastrukturi na području općine Sapna finansira Direkcija za ceste Tuzlanskog kantona bez ikakvog učešća građana ili različitih donacija. Srbija bi već u novembru mogla da dobije zeleno svjetlo od Evropske unije za početak realizacije IPARD sredstava u iznosu od 175 miliona evra, koja su predviđena za period do 2020. godine, rečeno je na zasedanju IPARD odbora u Palati Srbija. Drugom zasjedanju IPARD odbora za praćenje implementacije predprisutnog programa za ruralni razvoj za period 2014-2020 su osim članova odbora prisustvovali i predstavnici Generalnog direktorata Evropske komisije za poljoprivredu i ruralni razvoj, delegacije Evropske unije u Srbiji, Ministarstva financija, Ministarstva za EU integracije, Kancelarije za reviziju sistema upravljanja sredstvima Evropske unije. Liam Breslin, rukovodilac jedinice za predpristupnu pomoć Generalnog direktorata za poljoprivredu i ruralni razvoj, rekao je da će Srbija već za dve nedelje predati akreditacioni paket i da očekuje da će već u novembru biti dobijeno zeleno svetlo. Ako revizori daju zeleno svetlo, onda bismo potpisali finansijski sporazum i do decembra ili januara biste mogli da objavite prve pozive za korišćenje IPARD sredstava, naveo je Breslin. U prvim pozivima će se pre svega raditi na dobijanju sredstava za poljoprivrednu mehanizaciju i obradu hrane. Pomoćnik ministra poljoprivrede Zoran Janjatović je rekao da će predstavnici Evropske unije doći u finalnu reviziju u novembru i izrazio očekivanje da ćemo dobiti odobrenje Evropske komisije. Državni sekretar u tom ministarstvu Željko Radošević je rekao da ukoliko u narednim
Godinama uspešno realizujemo mere IPARD programa sredstvima Evropske unije države Srbije i uz finansijsko učešće poljoprivrednih proizvođača možemo očekivati oko 400 miliona evra novih investicija u selima u Srbiji. Politika ruralnog razvoja Evropske unije, čije ćemo temelje putem sprovođenja IPARD 2 programa zajedno postavljati u narednim godinama, predstavlja alat za probleme sa kojima se suočavaju poljoprivredni proizvođači u Srbiji, naročito oni u područjima sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi. Ukoliko u narednim godinama budemo efikasni i uspešno realizujemo mere IPARD 2 programa, sredstvima Evropske unije, države Srbije i uz finansijsko učešće poljoprivrednih proizvođača možemo očekivati oko 400 miliona evra novih investicija u srpska sela. Stepen iskorišćenja ovih sredstava će ujedno biti pokazatelj spremnosti naših institucija kao i potencijalnih korisnika za samo članstvo u Evropskoj uniji. Želio bih da se iskreno zahvalim kolegama iz Generalnog direktorata za poljoprivredu i ruralni razvoj Evropske komisije, koji su nam svesrdno pomagali na realizaciji ovih aktivnosti u prethodnom periodu. Nadam se da ova pomoć Srbiji neće izostati i u narednom periodu, kako bi prve pozive i konkurse mogli da raspišemo što pre i kako bi srpski poljoprivrednici mogli da iskoriste sredstva koji su im namenjena. Na kraju, zahvalio bih se i svim učesnicima današnjeg skupa na saradnji i podršci koju pružaju ministarstvu u stvaranju konkurentnog, održivog i efikasnog poljoprivrednog sektora. Turska tužilaštva izdala su nalog za hapšenje 254 državna službenika zbog navodne povezanosti sa imamom Fethullahom Gulenom, optuženim da stoji iza prošlogodišnjeg neuspjelog državnog udara, objavili su danas turski mediji. Reuters ocenjuje da obim posljednje operacije koja obuhvata zaposlene, kao i već ranije otpuštene državne službenike, predstavlja najnoviju eskalaciju protiv Fethullahovog pokreta 14 mjeseci nakon pokušaja puča. Tužioci su naredili hapšenje 112 osoba zaposlenih u opštinama najvećeg turskog grada Istanbula, koji su optuženi da su koristili Bajlog aplikaciju za šifrovane poruke, a za koju vlada tvrdi da je koriste Gulenove pristalice. U Ankari tužioci su naredili hapšenje 142 zaposlena u ministarstvima obrazovanja i sporta, od kojih je velika većina ranije otpuštena zbog navodnih veza sa Gulenom. Od prošlogodišnjeg pokušaja državnog udara 15. jula više od 50.000 osoba je uhapšeno, dok je 150.000 osoba otpušteno ili suspendovano sa poslova u javnom i privatnom sektoru. Fudbaleri Sjeničke Sloge nastavljaju sa pobedama. U okviru sedmog kola zone Drina rezultatom 2:1 savladali su Mionicu pred svojim navijačima. Sloga je na drugom mestu sa samo bodom manje od vodeće Drine iz Ljubovije. Utakmica sedmog kola Drine zona u Sjenici odigrana je na gradskom stadionu. Počela je odavanjem pošte nedavno preminulom i jednom od prvih golmana FK Sloge Milenku Miku Vojinoviću. Fudbaleri Sloge bili su bolji od fudbalera Ribnice iz Mionice. Pobedili su 2:1 i sve je rešeno u prvom poluvremenu, gde su postignuta ukupno 3 pogotka. Već u prvoj minuti, nakon slobodnog udarca koji je izvodio Mirsad Kariši, loptu u mrežu gostujući plasirao je Admir Džanović i doveo Slogaše do vodstva od 1:0. Nastavilo se u napadačkom ritmu od strane domaćina. Iz jedne dobre akcije i centaršuta sa desne strane, lopta je pogodila u 16-terac gostujućeg futbolera u ruku Marka Bojića i glavni sudija Aleksa Selaković nije se dvoumio. Dosudio je najstrožu kaznu. Strelac sa bele tačke za FK Slogu bio je Karišik. Sloga je u 5. minuti imala prednost od 2 gola. Kada se mislilo da će gosti doživjeti debakl nakon primljena 2 gola, u 22. minuti jedno opuštanje domaćeg golmana Dizarevića u svom 16-tercu, to je gostujući fudbaler Nikola Tešić iskoristio i postigao pogodak, smanjio vodstvo Sloge na 2:1. Igra je kasnije tekla u ritmu konsolidacije domaćina i prvo poluvreme se završilo sa tim rezultatom 2:1 za FK Slogu protiv FK Ribnice iz Mionice. U drugom delu igre pokušaj i jednih i drugih igrača. Slogaši da postignu pogodak i rezultatki se obezbede, a gosti da izjednače i ponesu bod iz grada sa Peške visoravni. No sve se završilo rezultatom iz prvog poluvremena. Utakmica FK Sloga iz Sjenice i FK Ribnica iz Mionice završila se pobjedom domaćina 2:1. Prvi minut 1:0, treći 2:0, a onda mali kick s golmana i umalo neka rezultatska ravnoteža da bude. Da, u drugom poluvremenu gosti bili kao malo bolji. Jeste, upravo tako.
Pazite, znali smo da nam dolazi jedna neugodna i nezgodna ekipa. Samo stanje na tabeli njihovo pokazuje. Jesu 12. na tabeli, ali isto tako mali broj datih golova, mali primljenih. Jedna pobjeda uz tri nerešena rezultata. Otvaranje u takmici nisu mogli da poželimo ni u najlepšim snovima. Peti minut već je 2-0 bilo. Iz naše kardinalne greške, zadnje linije, na čelu sa golmanom, primili smo taj gol 2-1. I kao ali neka, dešava se i to. Jeste, kao neka nervoza ušla u igrače u tom periodu. I bez obzira na sve to, imali smo par izglednih poluprilika i prilika u prvom poluvremenu, nismo realizovali. Nastavili smo dalje u drugom poluvremenu, međutim, postepeno kako je vreme odmicalo, nismo dali gol i osjećao se grč kod igrača. Osjećao se, oni su bili opasni s polukontri i kontri, imali su jednu opasnu polukontru da poravnaju rezultat. Sreća, ostali smo nekažnjeni. Priveli utakmicu kraju, što je najbitnije. Treća pobjeda u nizu, peta pobjeda u prvenstvu, drugo mesto zone Trina na korak od prvaka. Treba da nastavimo sa ovim igrama i rezultatima i nadam se da će biti sve najbolje. Ovom pobjedom u sedmom kolu fudbaleri Sjeničke Sloge koračuju dobrim bodovnim saldom ka vrhu tabele Trine zone. Rukometaši Sjenice moglo bi se reći izgoreli od želje da pobede kao domaćini iskusnu rukometnu ekipu Trepče iz Mitrovice. Tako je bilo. No sve se može pripisati jakoj želji za pobedom koja se nije realizovala. Evo komentara trenera domaće ekipe. Prevelika je želja bila da dobijemo ovu utakmicu baš iz tog razloga da naš dalji rad bude još kvalitetniji. Mada ja sam zadovoljan sa svojom ekipom, ona je vrhunski se pokazala. Prvo poluvreme odlično smo se nosili sa njima, bilo je čak što više jedan razlike za njih, pa jedan za nas, onda su oni odvojili, tako prvo poluvreme se završilo. Drugo poluvreme, sasvim druga priča, malo smo se zbunili, što vi rekao ste, izgoreli smo bili od prevelike želje, ali na kraju smo sve opet vratili, gubili smo 7 razlike od njih i na kraju se završilo 3 za njih. Ono što treba pohvaliti, fair, korektna igra, fair, publika odlična. Publika fenomenalna, kao i svaki put. Želim da se zahvalim ovoj publici što je došlo da nas podrži, hvala im i nadam se da ćemo uspjeti da opstanemo u ligu. Trener gostujuće ekipe zadovoljan pobjedom i nosi bodove iz Sjeničke sportske hale. Imamo 3 iskusnih igrača, ali Sjenice uvek tako. Igrao sam ja i ranije ovde, uvek je vatreno, ali čestito bi na fer i korektnoj igri domaćinu. Ja mislim da smo zasluženo pobedili jer vodili smo do 7 gola razlike, ali opet to je rukomet, videli ste, za malo se vratili da nas pobede. Opet to je neiskustvo što sam vam rekao. Nadati se da će rukometni klub Sjenica posle prvog poraza u prvom kolu prve lige Zapad smoći snage da krene u jednom pobedničkom maniru. Meteorolozi kažu da nas sutra u Novom Pazaru očekuje delimično oblačno vreme bez padavina. Vetar će biti umerenog intenziteta dok će vlažnost vazduha iznositi 67%. Najniža jutarnja temperatura bit će 7, dok će najviša dnevna iznositi 19 stepeni. A u ostalim krajevima Srbije očekuje nas slično vreme. Najniža jutarnja temperatura kretaće se u intervalu od 6 do 8, dok će se najviša dnevna kretati od 16 do 20 stepeni Celzijusove skale, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod Srbije. Zapalio se autobus Sandžak Transa, gasili ga vatrogasci. U okviru Dečije nedelje zasađeno drvo generacije. Omerović, noćno iznošenje smeća, pun pogodak. U Tutinu održana promocija književnog stvaralaštva Šerifa Šabovića. Fudbaleri Sloge iz Sjenice i dalje ubedljivi, rukometaši poraženi na startu. Sutra delimično oblačno.